Oko 250 crnogorskih inspektora iz raznih oblasti prošle godine imalo je izgleda mnogo posla. Njihov direktor Božidar Vuksanović, predstavljajući izvještaj za prošlu godinu, kazao je da su inspekcijske službe u tom periodu obavile preko 130.000 pregleda i napisale 7,5 miliona eura novčanih kazni zbog nepoštovanja propisa. Gdje su kazne izvršene, vidjeli ste sami koliko smo imali ukazivanja. Imali smo ukazivanja, značajan broj ukazivanja, a ukazivanja govore da se privrednim subjektima da do znanja šta treba da otklone, na koji način to treba da urade i da na jedan profesionalan i kvalitetan način dođu do onog standarda koji treba da bude u toj oblasti. U tim svim slučajima gdje su bila ukazivanja, uspješno su se sprovele aktivnosti i dovelo se to do jednog normalnog ambijenta. Kada su u pitanju kažnjavanja su uslijedila tek nakon svih ovih elemenata koji su. I to je posljedica onoga gdje su oni koji su prekršioci određenih propisa bili uporni da ih krše. Tokom prošle godine izdato je preko 16.000 prekršajnih naloga, a podnijeto više od 200 krivičnih prijava. Najviše je napisano zbog nelegalne gradnje. Iako je početkom godine u javnosti isplivao problem sa korištenjem nedozvoljenog vinobrana u mesu, u nekim marketima i mesarama, zdravstveno-sanitarna inspekcija podnijela je samo dvije krivične prijave zbog proizvodnje i stavljanja u promet hrane škodljive za zdravlje ljudi, ali je napisala 2400 prekršajnih naloga sa novčanim kaznama od ukupno 630.000 eura. Vuksanović ima jasnu poruku. Kada sam imao sastanak sa privrednicima, ja sam definisao i tu stvar na sljedeći način. Nemojmo da pravimo ambijent gdje nismo spremni svojim porodicama donesemo vi kao koji distribuirate te proizvode, da ih ponesete svojim porodicama, a da ih plasiramo ostalim građanima, odnosno potrošačima. Tako da je to jedan jednostavan domaćinski način u odnosu prema svim tim stvarima. E, kad je u pitanju kaznena politika, u tim slučajima ćemo biti izuzetno rigorozni. Već u narednoj stepenici, ukoliko bi se pojavilo uporno ponovo pojavljivanje vinobrana, onda bi se zabranio rad takvih ustanova. Pune ruke posla inspektori su imali tokom ljetnje turističke sezone. Na Primorju ih je bilo angažovano njih 90. Uprava za inspekcijske poslove u toku pojačanog nadzora izvršila 24.547 kontrola. Izdala je 9.332 prekršajna naloga sa novčanim kaznama u ukupnom iznosu od 2.938.579 eura. Uprava za inspekcijske poslove tokom prošle godine primila je više od 4.500 prijava. Ubjedljivo najviše njih stiglo iz glavnog grada, a zatim sa Primorja.